Sahrana doktora Dragoslava Stošića biće organizovana 3. marta na Šapranačkom groblju u Vranju. Doktor Dragoslav Stošić, najspecijalista ginekologije i akušerstva, preminuo je juče 1. marta u Beogradu. U zdravstvenom centru Vranje počeo je da radi 18. aprila davno 1984. kao doktor opšte medicine. Nakon specijalizacije radi u službi za ginekologiju i akušerstvo sa neonatologijom do odlasku u penziju 25. marta 2021. Bio je omiljen među pacijentima i stručan i poštovan lekar među kolegama.